Meni je strašno žao što je gospodin Pastor od Saveza vojvođanskih Mađara napravio privatnu etno firmu Pastor i sin, kojom pokušava da se proširi na tržišta i van ove zemlje i u tome uspeva. Jer gospodin Pastor, kao što sam već rekao, je krenuo starom srpskom izrekom, a to je umiljato jagnje, četiri ovce sisa, mislim, Pešta, Subotica, Novi Sad,